Ugovor o saradnji grada Požarevca i organizacije HELP o sprovođenju projekta Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa sa 22 korisnika potpisali su Predrag Mijatović, zamenik gradonačelnika Požarevca i Aleksandra Brkić, direktorka organizacije HELP u Srbiji. Ugovori o donaciji sa ukupno 22 korisnika koji će biti podržani u opremi za pokretanje sopstvenog biznisa ili razvoj postojećeg iz oblasti poljoprivrede, zanata i usluga. Organizacija HELP i grad Požarevac sarađuju od 2014. godine i do sada je realizovano 79 donacija za pokretanje sopstvenog biznisa kroz donaciju u opremi u vrednosti od 1500, 2000, 2400 i 3600 evra. U okviru ovog projekta grad Požarevac i HELP su u periodu od 2014. godine pa sve do danas realizovali 79 donacija za pokretanje sopstvenog biznisa kroz donacije u opremi u vrednosti od 1500, 2000, 2400 i 3600 evra. Zatim zaposlali 24 korisnika u okviru projekta stručne plaćene prakse na period od 6 meseci, od kojih je 12 ostalo zaposleno ili će ostati zaposleno minimum narednih 12 meseci. Podržali su poslodavce koji su zadržali radnike sa opremom u vrednosti od 3000 evra po zaposlenom i održali preko 100 poslovnih i stručnih obuka. Ukupan budžet za realizaciju projekta od 2014. do 2025. godine iznosi 269.700 evra uz učešće grada Požarevca od 64.700 evra. Ono što i u ovom projektu radimo sa gradom Požarevcem je, sa jedne strane su grantovi, znači za samozapošljavanje ljudi koji imaju dobru poslovnu ideju, ali nemaju sopstvenih sredstava da tu ideju sprovedu u delo, i plaćene radne prakse, znači za ljude koji iz nekog bilo kog razloga ne žele da budu samostalni preduzetnici, koji žele da se zaposle kod poznatog poslodavca, omogućujemo im plaćenu radnu praksu, čime oni stiču praktično znanje u radu i poboljšavaju svoju sposobnost zapošljavanja i svoje šanse na tržištu rada. Ove obe komponente implementiramo u Požarevcu već duži niz godina sa izuzetnim uspehom i zbog toga smo odlučili da i u ovoj fazi projekta nastavimo saradnju i zajedno podržimo nova 22 korisnika grantovima za započinjanje sopstvenog posla. Kroz projekat će biti pružena podrška u opremi u vrednosti od 2000 evra, ukupno 20 grantova, i podrška u opremi u vrednosti od 3600 evra, ukupno 2 granta. Paket poslovnih obuka, biznis plan, marketing i management, stručne obuke za relevantne delatnosti i savjetodavna stručna podrška u unapređenju razvoja malih biznisa. Projekat finansira švedska vlada preko Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju, a sufinansira grad Požarevac sa 14.160 evra. Ukupna vrednost treće faze projekta koji će se sprovesti u Požarevcu iznosi oko 47.200 evra i ovim sredstvima biće podržano 22 mala biznisa u oblastima zanata, usluga i poljoprivrede.